čovjek živi da bi radio. Čovjek živi da bi radio. Smisao života je u tome ne da dišete, nego da radite. Biće i raspad SNS-a i novi vanredni parlamentarni izbor i nakon toga Srbija će, siguran sam, prodisati. Saša Radulović za predsjednika Srbije. Glasaj protiv Vučića. Ti biraš, tvoja zemlja ili njegova država.